Nisu funkcionisali napad na novinar. Što nisu? Pa kakva ima, veze stranka? On je član SDA. Ako je član, znači, partije, oni trebaju funkcionisati odmah. Kolege, novinari, vješte malo, samo. Kakve je problem što ima? Brkate ovdje drugo viteško, ove heroje ovdje. Kako vas nije stid? Pa znaš ti koliko je ovdje heroja bilo? I ti je došao full back da spominješ. Spominjaj Dodika i jebote, ljepte jebote. Dodika spomeni, Čatnike spomeni. Dobro, spomeni. Pa ja. Ti bakra naš ovdje. Kako to nije stid, čoveče?